večeras. U vijestima u 7 večeras gledajte. O rezoluciji se govorilo na sesiji kruga 9-9. Ako se i danas ne prihvata genocid, mogao bi se ponoviti na ovom prostoru. Usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici historijski je glas za otpor poricanju istine, poručio profesor David Pettigrew. Obilježena godišnjica formiranja logora Trnopolje, jednog od najzloglasnijih i najmasovnijih u Prijedorskoj regiji. U Izraelu se oglasile sirene, Hamas prvi put u 4 mjeseca ispalio rakete na Tel Aviv. Napad odgovor na izraelske masakre. Spasioci izgubili nadu. Procjenjuje se da je 670 osoba poginulo u klizištu u južnopacifičkoj državi. Naš izbor je istina, neka vaš budu vijesti u 7.